period obilnih kišnih padavina na teritoriji cele Republike Srbije, a posebno u zapadnim, jugozapadnim i centralnim delovima Republike Srbije, koji je počeo još krajem maja, tačnije od 26. maja ove godine, prema prognozama Republičkog hidrometeorološkog zavoda trajeće i do početka jula meseca. Ministarstvo unutrašnjih poslova i Sektor za vanredne situacije je u stalnoj komunikaciji i kontaktu sa Republičkim hidrometeorološkim zavodom i javnim vodoprivrednim preduzećima na teritoriji Republike Srbije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su konstantno na terenu, vrše obilazak terena, pružaju pomoć našim građanima koji su ugroženi bujičnim poplavama, vrše evakuaciju neposredno ugroženih građana i angažuju se na otklanjanju posledica ovih bujičnih poplava, ispumpavanje vode iz poplavljenih objekata u skladu sa njihovim tehničkim mogućnostima.